Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga kaže: Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum lit-taqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Doista oni koji stišaju svoje glasove, spuste svoje glasove inda rasulillah, pred Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, to su oni čija je srca Allah očistio i u njihova srca nastanio bogobojaznost, takvima pripada oprost i velika nagrada. Otprilike to bilo značenje ajeta. Dakle, u ovom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala poziva, ako je neko uzdigao svoj glas, ako je neko uzdigao svoj stav iznad poslanikovog alihi salatu sam stava, neka se vrati, neka ima pokajanja, ima za takvog. Ako hoće da sačuva svoja djela, neka spusti svoj glas. Onaj koji bude imao svoj stav i promicao svoj stav, poslije sazna šta kaže o tome Allah, šta kaže o tome Allahov poslanik alihi salatu, pa ne nastavi dalje sebe uzdizati, već se vrati i kaže: jes, tako je rekao Allah, tako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja se vraćam od svog stava, draže mi je da budem zadnji na karavani onih koji slušaju Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego da budem u pročelju na čelu onih koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku, makar bio odbačen od ljudi, makar bio ponižen od ljudi, draža mi je istina nego suprotstavljanje Kur'anu i Sunnetu. Allah kaže: takvima je Allah očistio od njihova srca i u njihovim srcima nastanio bogobojaznost. Opet, dakle, iz ovog dijela ajeta vidimo da odazivanje Allahu i njegovom poslaniku, alejhi selam, stišavanje svojih stavova, svojih mišljenja, svojih prohtjeva, strasti, čekanje šta o tome kaže Allah i njegov poslanik, alejhi selam, da je to bogobojaznost. Da je to bogobojaznost. I oni koji na takav način postupaju, Allah kaže: lehum magfiratun. Jedno pravilo iz tefsira, kada dođe riječ neodređena, kao što je ovdje došlo, lehum magfiratun. Ovdje je kratko prevedeno, ne može se tako slikovito prevesti. Njih čeka oprost ili njima pripada oprost. Međutim, došlo je u neodređenom obliku. Nije došlo lehumul magfira. Oni koji se druže sa Kur'anom i koji čitaju Kur'an, znaju šta je određeno, šta je neodređeno. El, određen član. Dakle, nije ovdje došlo lehumul magfiratu, već je došlo lehum magfiratun. Pa kažu komentatori, kada dođe u neodređenom obliku neka riječ, onda dakle ima posebno značenje, odnosno njih čeka poseban oprost. Odnosno, kako kažu komentatori, oprost svih grijeha. Njih čeka oprost svih grijeha. I također je poslije došlo eđurun alim, i posebna velika nagrada. Sve je došlo neodređeno, dakle ne zna se, nije to neka mala, sitna da se zna, nego je to posebno velika, velika nagrada.